još, da će se ti postoci još mijenjati kad dobijemo i rezultate DIP-a? Ne, ne mogu to predvidjeti, ostavit ćemo ono da čekamo DIP, vjerojatno u ponoć će doći neki egzaktni podaci pa ćemo se onda veseliti. Evo u ovom vašem izbornom stožeru u kafiću koji ovom prilikom nazvem Remetinec, vlada odlično raspoloženje. Vjerojatno možemo zaključiti zašto je Remetinec, ali evo recite nam vi zašto ste odlučili prenamijeniti zapravo ovaj kafić. Tako, znači mi smo krenuli s kampanjom na Savici, tamo je Milan Bandić u kitchen. Završavamo kampanju u Remetincu, tamo je trebao završiti.